pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozači danas ne bi trebalo da iznenade povremeno vlažni kolovozi zbog moguće slabe kiše koju meteorolozi prognoziraju. Na putevima u planinskim predelima niska oblačnost donosi slabiju vidljivost, dok je magla i sumaglica posljednjih dana česta pojava, a koja je danas otežava vožnju preko planinskih prevoja, može biti pored reka i kanala u Vojvodini, dolinom Ibra i Dine, kao i dužinom Zapadne i Južne Morave. Prvi dan posljednjeg vikenda u novembru donosi umeren intenzitet saobraćaja van gradova i promenljive uslove vožnje, zbog kojih je više saobraćajnih nezgoda, a zastoji i usporena vožnja češći. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, na državnim putevima prvog i drugog reda radovi se izvode na sljedećim putnim pravcima. Na obilaznici oko Beograda postoje više deonica na kojima se izvode radovi, a zbog kojih se saobraćaj odvija usporeno, dok je na petlji Orlovača zatvoreno isključenje iz pravca Bubanj potoka ka centru Beograda i Petlovom brdu, ali je na ovoj petlji zatvoreno i isključenje za Čačak. Zbog radova u tunelu Brđani, koji se nalazi na autoputu između Takova i Preljine, zatvorena je leva tunelska cev, zbog toga se desnom, koja vodi ka Beogradu, saobraćaj odvija dvosmerno. Podsećamo i na radove na naplatnoj rampi Požarevaca, zbog kojih nije u funkciji za vozače koji se kreću u pravcu Niša, pa je zatvoreno isključenje za Požarevac iz pravca Beograda, ali i uključenje ka Nišu iz pravca Požarevca. Zbog intenzivnih radova na putu, zatvorena je deonica između Brežđa i Divčibara, a obilazni put vodi preko Valjeva i Kaone. U toku i popravka nastalih oštećenja na železničkom mostu preko pruge Kraljevo-Požega, koji se nalazi u blizini brane u Međuvršju i prolazi iznad magistralnog puta Čačak-Ovčar-Banja. Saobraćaj na ovom prioritetnom putu prilagođen radovima, a odvija se na izmeničnim propuštanjem vozila, zbog toga je neophodna pažljivija vožnja, jer je vidljivost zbog česte magle na ovom putu smanjena. Prema podacima Uprave granične policije, nema zadržavanja na našim putničkim i teretnim terminalima. Na kraju podsjećamo da na našem sajtu ams.org.rs u novom 12. izdanju digitalnog magazina Automoto Revija namenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Vozačima želimo srećan put!